Korisnice naknada na osnovu rođenja troje ili više djece od 10. januara ove godine u centrima za socijalni rad počele su sa predajom zahtjeva za obeštećenje predviđeno zakonom usvojenim u parlamentu u decembru prošle godine. Iz Centra za socijalni rad, gdje pripada i područna jedinica u Ulcinju, kažu da je neposredno nakon stupanja zakona na snagu počela prijava korisnica, a procedura podnošenja prijave je jednostavna i brza. Od januara počela je predaja zahtjeva za obeštećenje za naknade za majke za troje i više djece, konkretno u Centru za socijalni rad u Baru i u područnoj jedinici Ulcin. Predaja zahtjeva je počela od 10. januara 2022. godine. Što se tiče same predaje zahtjeva, ona teče bez ikakvih problema i bez nekih dužeg čekanja. Konkretno u ovom centru, u Centru za socijalni rad u Baru, prijem se vrši u nekoliko kancelarija da ne bi stranke duže čekale, a sve uz poštovanje mjera koje su propisane zbog pandemije izazvane koronavirusom. Od naših prijemnih radnika, bivše korisnice su upoznate o tome šta je potrebno pribaviti od dokaza kako bi one aplicirale za ovo pravo. Moram da napomenem i da pored samog fizičkog dolaska stranke, one se mogu i na drugi način informisati o tome kako teče prijem zahtjeva. Mi imamo i na našim ulaznim vratima saopštenje za stranke koje prosto preferiraju tu vrstu dolaženja do informacija. Pored toga imamo na našoj zvaničnoj web stranici saopštenje koje će biti aktualno sve dok teče sam proces prijema zahtjeva i na samoj web stranici imamo i broj uslužnog telefona Centra za socijalni rad. To je naš dežurni telefon koji je prosto dostupan 24 časa svakog dana u nedelji i prosto stranke mogu telefonskim putem da se informišu ako imaju neke nedoumice o samom pravu. Mi pratimo svakodnevno prijem zahtjeva kako na dnevnom nivou, tako i u toku nedelje. Nije mali broj korisnica koje mogu iskoristiti pravo na obeštećenje. Taj broj je preko 900 u opštini Bar i 435 u Ulcinju. Do sada je zahtjev predalo nešto više od 80 majki iz Ulcinja. U Baru smo imali ukupno 921 korisnicu naknade po osnovu rođenja troje i više djece i one su ovo pravo koristile od 1. januara 2016. godine do 30. juna 2017. godine kada im je prestalo ovo pravo. Odlukom Ustavnog suda od 19. aprila 2017. godine određene korisnice su nastavile da koriste ovo pravo i od tog broja ukupno je 131 korisnica što se tiče teritorije opštine Bar. U Ulcinju smo imali ukupno 435 majki koje su koristile ovo pravo. Korisnicama je ostalo 40 dana da predaju zahtjev za obeštećenje, dok će se isplata obeštećenja, kako je najavljeno, vršiti počev od 1. aprila. Prije svega mogu da kažem bivšim korisnicima da ne moraju da žure sa predajom zahtjeva, jer svaki zahtjev koji bude predat do 9. marta bit će adekvatno riješen. Do sada smo negdje u Baru imali oko 220 podnijetih zahtjeva za obeštećenje za bivše korisnice naknade po osnovu rođenja za troje i više djece, dok smo u Ulcinju imali negdje oko 80 zahtjeva za ovo pravo. Zahtjev se podnosi u roku od 60 dana od donošenja na snagu zakona o obeštećenju bivših korisnica naknadu po osnovu rođenja troje i više djece. Ovaj zakon je donešen, zapravo zakon je stupio na snagu 8. januara 2022. godine, tako da je krajnji rok za predaju ovih zahtjeva 9. mart 2022. godine. Zakon o obeštećenju bivših korisnica naknade po osnovu rođenja troje ili više djece stupio je na snagu 8. januara. Pravo na obeštećenje imaju bivše korisnice prava na doživotnu naknadu po osnovu rođenja troje ili više djece ukoliko im je to pravo ukinuto, kao i korisnice naknade po osnovu rođenja troje ili više djece kojima po sili zakona prestaje ostvarivanje prava na naknadu. Tačan broj majki koje će se ponovo prijaviti za naknadu niko ne može da zna jer to zavisi od njihove volje, ali ono što se zna jeste da pravo na to trenutno ima 21.825 korisnica.